Entuzijasti, inicijatori, pojedinci, udruge, institucije, pokretačke priče na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, u našem studiju su nam drage gošće iz udruge Mi. Udruga Mi, samo da vas podsjetim, udruga roditelja djece i osoba s poteškoćama u razvoju, a malo o projektima udruge, o situaciji u udruzi, o možda nekakvom vidu pomoći, sve ono što treba udruzi, sve ćemo to doznati u našoj emisiji. Dragi gošći, one su nam Mirela Hegediš i Kristina Pejić. Evo, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, hvala što ste nas ugostili. Dobar dan. Evo, Mirela i Kristina, udruga Mi paralelno provodi praktički 2 projekta. Možda da krenemo onda naš razgovor s projektima. Prvo ćemo pričati o projektu koji će nam uskoro i završiti. Evo, Mirela, Nauči me i uspjeću. Jedan fantastičan projekt, već smo o njemu pričali u jednoj od naših prethodnih emisija. Stvarno onako, reakcije su već sad pozitivne i kad projekt bude službeno zaključen, možemo samo reći ajme, neka se ponovi. Pa tako je, ja ne bi sad previše o ovom projektu Nauči me i uspjeću, kao što ste rekli, već smo razgovarali o tome. Cilj projekta je unaprijediti kvalitetu života osoba s invaliditetom, povećanjem dostupnosti kvalitete i inkluzivnih socijalnih usluga. Možda bi se radije osvrnula na drugi projekt o kojem nismo uopće imali priliku razgovarati, a to je projekt Centar za razvoj djece i mladih, čiji je nositelj Udruga za prevenciju socijalno-patološkog ponašanja mladih prevencija iz Nove Gradiške. Projekt se provodi od 6.4.2020. i traje do 6.4.2022. Hoćemo malo onda pojasniti sve detalje u vezi tog projekta, kako će se odvijati, što on zapravo obuhvaća, što će raditi svi oni koji su članovi vaše udruge u sklopu tog projekta? To je 2-godišnji projekt u partnerstvu sa Udrugom za autizam Sunce iz Nove Gradiške, Udruga za rad s mladima Breza iz Osijeka. U projekt je uključen dječji vrtić Radost Novska i naravno naša udruga Mi. Naša udruga provodi brain gym radionice u trajanju 11 mjeseci, odnosno 44 radionice. Iako je projekt pri kraju, i dalje upisujemo nove korisnike na brain gym radionice. Bitno je da je osoba do 25 godina, znači uključeni su djeca i mladi do 25 godina. U prijevodu to bi bile nekakve vježbe za mozak. Imamo vanjskog suradnika koji provodi te radionice, to su zabavne radionice gdje bude puno boje, plastelina, štapića, vode, balona, razvijaju se motoričke vještine. Dakle, rekli ste da traje taj projekt do mjeseca travnja ove godine, dakle još uvijek ima prilike da se netko uključi ako ima potrebu za takvim radionicama? Naravno, mi se nadamo da ćemo i poslije ovog projekta uspjeti održavati te radionice, ne možda tim intenzitetom, u nešto manjem, ali nastojat ćemo i dalje, pošto je velik odaziv, korisnici su zadovoljni. I to je drugi projekt. Međutim, ima tu još dobrih vijesti. Evo, nedavno smo čuli da vam je odobren i treći projekt. Tako je, odobren nam je projekt Mi za zajednicu, čiji je nositelj udruga Mi. Projekt je odobren u maksimalnom iznosu prihvatljivih troškova od 449.170 kuna i 2 lipe. Cilj projekta je ojačati kapacitete same udruge, doprinijeti njezinom boljem i kvalitetnijem radu, aktivnijem sudjelovanju u životu zajednice, a time stvaranjem preduvjeta za kvalitetniji život. Kroz spomenuti projekt provest će se niz edukacije za specifično djelovanje udruge, a moći će im se priključiti volonteri kao i suradnici. A na ovom projektu suradnik je udruga Mali princ. Dakle, vaši susjedi. Tako je. Eto, jako smo sretni i ponosni da smo po prvi puta uspjeli postati nositelji europskog projekta, na ovim svim projektima smo partneri. Svaka čast. Dakle, vrlo plodonosna godina, evo, za udrugu Mi, jel tako? Tako je. Evo, moram pitati kolegicu Kristina, rad u udruzi Mi. Nekako ćemo iskoristiti priliku da malo možda motiviramo ljude da vam se priključe u radu, tu nekako naglasak je naravno na volontere. Pa kako ste vi završili u udruzi Mi? Pa evo, pratila sam stranice na Facebooku i tamo mi se svidio rad udruge, pa sam htjela se priključiti. S prijateljicama sam došla, svidjelo mi se i... Kako izgleda evo rad? Malo nam to dočarajte, pa ćemo možda putem ove radio emisije još nekoga motivirati da jednostavno zaprati Facebook stranicu udruge Mi i dođe da vidi kako to sve izgleda i postane volonter, jer volonteri su vam zapravo neophodni. Pa da, lijepo je biti volonter, uvijek smo tu da pomognemo. Kad vidimo da su korisnici zadovoljni, sretni, onda nam to bude još veća motivacija da što češće dođemo, da izdvojimo vrijeme za njih, da se oni osjećaju prihvaćeno, da udruzi vlada zajedništvo i tako. Kad ste na okupljanjima, što konkretno radite osim recimo što se svi projekti realiziraju? Pa uvijek imamo i
vremena i prostora za razgovor, pitamo ih šta njih zanima, da onda prilagodimo i radionice prema njihovim željama, kroz glazbu, igre. Jel imaju nekakvih potrebe, ali možda žele nešto što trenutno u udruzi nema, što bi možda netko mogao vam pomoći, donirati i tome slično. Znam da smo imali akciju za vas i za udrugu Mali princ, božićni vilenjaci, pa nekako je bilo želja za pikadom, to smo na sreću uspjeli ispuniti, tempera i to smo nabavili, tople napitke, malo smo vas i to opskrbili, ali potrebe su uvijek zapravo velike, a i vi nekako ovisite najviše o donacijama, da tako kažem, dobrih ljudi. Pa za održavanje bi nam pomogao možda usisavač, nove metle, krpe, ručnici, za glazbene radionice, karaoke, DVD filmovi, crtani, šah, Lego, kocke i tako. Dobro, evo ja ću ponoviti onda još jednom, ako netko ima karaoke koji želi donirati DVD filmove, evo to ja vjerujem da svatko ima u našem domu možda koji film viška, šah, Lego, kocke, crtane filmove, nek vam slobodno donese, a evo za održavanje prostorija tu je usisavač, metle, krpe, ručnici, znam da smo vam nabavili i papučice bili i kako se koriste papuče, je li to bio pun pogodak? Bio je pun pogodak, baš smo danas otišli u nabavku još papučica, pošto se povećava broj korisnika i volontera i fali nam većih brojeva, tako da... Evo Mirela, koliko je otprilike korisnika sad u udruzi Mi? Koliko to recimo ljudi koristi blagodati što imate prostorije i što imate organizirane programe i jedno mjesto za okupljanje? Dnevno bude recimo 10 do 15 korisnika i to je velik broj s obzirom na broj zaposlenih volontera i s obzirom na njihove dijagnoze. Kad smo prije podne, naravno ovisno o mogućnostima, školi i smjenama koje imaju, bude nešto manji broj, ali u svakom slučaju dovoljno. Koliko je korisnicima bitno evo da uopće kao udruga djelujete, postojite? Pa jako im je bitno, znači sad već kad znaju da nam završavaju projekt i sami su svjesni da nečemu dolazi kraj, sve više bude, mi bi da još traje, imaju osjećaj da će to sve nešto, ajmo reći, prestati, htjeli bi da i dalje nastave dolaziti u udrugu, bude im lijepo, neki dolaze samo ponedjeljkom i obično kažu da već petak, subotu počnu razgovarati, znači sa ukućanima kad će doći taj ponedjeljak, to bude spremanje odmah ujutro, da dolaze recimo radionice od 13 do 17, znači već ujutro kreću pripreme za dolazak u udrugu, tako da to nama puno znači jer znamo da radimo dovoljno dobar posao dok se žele vratiti, dok žele dolaziti u udrugu. Zapravo udruga im je jedino mjesto, izuzev one možda školske djece koja evo u školi imaju nekakve aktivnosti, ali vi okupljate i odrasle osobe, jer osoba s poteškoćama je osoba s poteškoćama do kraja svog života i zapravo treba im nekako omogućiti uvjete za život, za rad, za učenje, za napredak u skladu sa svojim mogućnostima. Pa tako je, da, znači primamo sve osobe svih invaliditeta, različitih dobi. Što se tiče naših školaraca, kakav je interes njihov? Evo, obično znam da udruge se pokrenu, a onda shvatimo da baš se i ne koristi ta privilegija da se može doći u nekakvu udrugu, recimo to je bilo s udrugom invalida, dok je pokojni Peo Maras bio predsjednik pa je rekao, pa ljudi iskoristite priliku, imamo treninge, imamo prijevoz, nudimo vam aktivnost, putujemo po Hrvatskoj, izađite iz svoja 4 zida. Iskreno, kod školske djece dolaze nam na ovaj projekt Brain Gym, pošto aktivnosti su prilagođene njima, a osobe od 18, odnosno punoljetne pa nadalje sudjeluju na projektu Nauči me i uspjeću, tako da kombiniramo, jel da? Moramo ih stavljati malo isto i u grupe zbog prilagođenog sadržaja. I evo na sreću sad i treći projekt uskoro se počinje. Da, samo što neće biti uključeni korisnici, nego eto kao što smo rekli roditelji, volonteri i suradnici. Evo Kristina, kako bi ti nekoga pozvala da dođe i da postane volonter? Pa evo ovim putem pozivamo znači sve osobe koje su voljne pomoći drugima i žele kvalitetno iskoristiti svoje slobodno vrijeme, neka nam se priključe, neka nam se slobodno jave preko društvenih mreža. Što je nekako najbitnije u svemu tome? Ipak su to osobe s poteškoćama različite vrste invalidnosti, vi volonteri i niste nekako medicinsko osoblje, stručne osobe. Je li dovoljno onako imati ono što se kaže dobru volju i otvoreno srce i učiti zajedno s njima? Istina, da, uvijek je potrebno imati to neko razumijevanje, kad oni osjete da su prihvaćeni, voljeni, kad im postanete prijatelji, onda oni budu odmah sretni, jedva čekaju da dođete, da se opet družimo, uvijek pitaju hoćemo doći sutra i onda to nam uvijek nekak daje neku
motivaciju da što više dolazimo, da se družimo, da se predamo tom volonterskom radu. Kod vas je doslovno kao onako u jednom lijepom dnevnom boravku. Mi kad smo bili onda na primopredaji tih darova božićnih vilenjaka, baš se osjeti jedna onako lijepa obiteljska atmosfera i vidi se da ima jako puno radionica. Evo i nas ste obradovali, pripremili ste i blagdanske ukrase i čestitke. Puno zapravo se radi u vašoj udruzi. Pa da, radi se puno. Eto, žao nam je što nam je ovaj projekt pri kraju, jedan i drugi, ali se nadamo da će biti prilike za nove projekte i da nastavimo tu gdje smo stali. Ali dobra vijest je evo da ste i vi nositelj projekata, treba znati napisati projekt, treba jednostavno doći do te situacije da se projekt odobri, tako da je to jedan veliki iskorak naprijed. Pa je. A i povezano sa ostalim udrugama je tu vrlo bitna. Pa također projekt nam je pomogla pisati Razvojna agencija, ovim putem se zahvaljujemo na tome i očekujemo i dalje dobru suradnju s njima. Puno smo doznali u našoj emisiji, dakle neki projekti dolaze do svoga kraja, nadamo se će biti i nekakvih nastavaka tih projekata. Jedan projekt evo upravo i započinje, uobičajene su aktivnosti što se tiče vaših radionica, ali možemo li evo najaviti što nam pripremate za ovo razdoblje? Znamo obično kad su nekakvi blagdani da vi imate štandove, sad će uskoro biti i blagdan Uskrsa, prije toga nam je Valentinovo. Vjerujem da zapravo se sve to na nekakav način poprati u vašoj udruzi. Pa evo, pripremamo trenutno srceta za Valentinovo koja ćemo dijeliti i nadamo se razveseliti mnoge građane. Onda isto bliže nam se Uskrs i krećemo onda u pripremu za te neke uskršnje motive. Inače što se tiče redovitog rada udruge možemo istaknuti naše kuharske radionice, onda sportske radionice gdje igramo i pikado, stolni tenis, razne šetnje kad je ljepše vrijeme, tako da se i korisnici malo i rekreiraju jer isto je bitno i fizičko zdravlje kao i mentalno. Kuharske radionice, vidjela sam na vašoj Facebook stranici da i tu ste dosta ovako vješti. Pa da, pokušavam uvijek smisliti neke jednostavne radionice koje će biti njima prilagođene, da oni mogu i kod kuće onda to sa svojim roditeljima pripremati i tako ih isto motiviramo da se više posvete kuhanju, kućanskim poslovima, pospremanju i tako onda se oni osjećaju korisno i ispunjeno. Evo Mirela, Kristina, puno toga smo lijepoga rekli zapravo u našoj današnjoj emisiji. Pohvalit ćemo vas još jednom za sve uspješne projekte. Evo, radionice idu svojim uobičajenim ritmom. Čuli smo, potreba je za volonterima, naglasit ćemo, i potreba je da se ispune još koja željica korisnika udruge Mi, pa će još jednom reći da ono što vam treba to su karaoke, DVD filmovi, crtani filmovi, šah ako netko ima, Lego kocka, a za održavanje prostorija tu je usisavač, metle, krpe, ručnici. Pa ako ima koja dobra dušica, božićni vilenjaci su i za nas, ali evo, vilenjaci možemo biti tijekom cijele godine i bit će i više nego dobro došli. Još jednom hvala vam puno na gostovanju u našoj današnjoj emisiji. Nadam se da ćete imati što više projekata i da ćemo vas naravno pratiti onako projekt po projekt. Eto, hvala vama puno. Hvala puno na pozivu, evo nadamo se da će nas što više slušatelja čuti i uključiti se i pomoći nam u daljnjim aktivnostima. Pokretači. Četvrtkom na Laganini FM-u.